Kažu da je glas poklon koji treba razviti, čuvati, podariti drugima. Oslušnemo li nešto slično, srećni smo. Dobijemo li ga na poklon, bogati smo. Mlada Banjalučanka Marija Krivokuće odlučila je svom gradu pokloniti veće muzike, istinske emocije, kroz svoj prvi solistički koncert održan u Muzeju Republike Srpske. Poštovaoci lijepog muzičkog ugođaja, ispunjenog dirljivim sopranom koji razgaljuje i udiše nevjerovatnu emociju, imali su priliku uživati u izvođenju prvog solističkog koncerta mlade Banjalučanke Marije Krivokuće. Večeri poput ove postoje i žive sa banjalučkom publikom. Pa ima dosta ljudi koji vole operu i koji onako dobro reaguju na klasičnu muziku, ali ima dosta ljudi koji su neinformisani, iskreno, tako da... Ne znam, nadam se da će se stanje popraviti. Istančana nota nevjerovatnog soprana ostavila je prisutne bez daha. Muzika je duboko ukorijenjena u postojanje ove mlade umjetnice. Od malena je muzika prisutna u mom životu i zaista to je nešto u čemu se ja pronalazim i nešto što najbolje radim. Upis uopšte muzičku došao onako dosta spontano. Ja sam svirala klavir u nižoj muzičkoj i nisam namjeravala da nastavim. Međutim, moja profesorica klavira jedan dan čula mene kako pjevam na televiziji, pošto sam kao mala učestvovala na Đurđevdanskom festivalu i uzela me za ruku i odvela preko puta učionice kod profesorice Anđelke Koljić koja je tada predavala solo pjevanje. I ona me čula i rekla mi da dođem sljedeći put ponovo i ja sam došla i tako. Nekako sve spontano. Ponekad je teško diskutovati o muzici, pronalaziti formule, izvoditi zaključke. Muzika je priča koja sama govori za sebe. Profesija, ljubav ili nešto više? Kao profesija, definitivno. I ljubav i profesija i sve. Marija je maturant srednje muzičke škole Vlado Milošević, djevojka skromnih želja i raskošnog glasa, koja jednostavno želi živjeti muziku. Pa mislim da je još rano da sad kažem gdje se vidim za 10 godina, ali nadam se da će... da bude onako, eto, kako Bog želi. Istina je, mnogo više planiramo, želimo, sanjamo. Ponekad živimo budućnost prerano. Marija zna i vjeruje u istinske moralne vrijednosti. Radom, trudom, nevjerovatnim talentom do apsolutne perfekcije. Ono što je izvjesno jeste činjenica da vam mlada Banjalučanka živi muziku.